Prva deonica Moravskog koridora od Pojata do Makrešana privedena je kraju i već ovog vikenda trebalo bi da bude priključena na autoput Beograd-Niš, što će putovanje Krušeljana do Srpske prestonice skratiti na oko 90 minuta. Izgradnja Moravskog koridora prvog digitalnog autoputa u Srbiji počela je krajem 2019. godine, a ministar saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić istakao je da je ovo prva pametna saobraćenica u našoj zemlji izgrađena sa kompletnom optičkom infrastrukturom. Kako je ranije rečeno, Moravski koridor će duž autoputa imati telekomunikacijane uređaje preko kojih će vozači dobijati informacije značajne za bezbednost na putu, a planirano je i da putnici na raspolaganju imaju i besplatni internet. Na LED ekranima ili digitalnim radio uređajima u kolima vozači će tačno znati između ostalog da li ima vremenskih neprilika, zastoja, pešaka, bačenih predmeta na putu, saobraćenih nezgoda i sl. a svi digitalni uređaj biće međusobno povezani. Saobraćenica je projektovana na brzine do 130 km na sat i bit će najširi autoput u Srbiji. Na teritoriji grada Kruševca na Moravski koridor ulazi se na 14. kilometru od Pojata, a ovaj autoput biće veza između nekoliko mesta Čičevca, Kruševca, Trstenika, Vrnjačke banje i Kraljeva. Nakon završetka deonice od Makrašana do Koševa, gradska zona Kruševca će sa autoputem biti povezana na tri uzlazno-izlazne tačke i to na pravcu kružnog toka kod Borčevog stadiona u delu Jasičkog puta kod nekadašnje fabrike papira i kod sela Koševi. Planirano je da uskoro krene i izgradnja nadložnjaka kojim će se istovremeno prelaziti iznad autoputa i zapadne morave na putu Kruševac i Asika. Inače, deonica od Pojata do Makrašana duga je 16,9 km, a prema najavama ministra Vesića do kraja septembra ili oktobra završit će se dodatnih 10 km do Koševa. Također, ministar Vesić najavio je i da će do sredine sljedeće godine biti završen deo od Adrana do Preljine, što znači da će Kraljevo skoro potpuno biti priključeno na autoput Miloš Veliki, dok će kompletan autoput Preljina Pojate, odnosno Moravski koridor, biti završen do sredine 2025. godine.